U regionu Mačve koje pokriva Poljoprivredno-savjetodavna stručna služba Šabac, pšenica je zasejena na oko 20.000 hektara. Usled nepovoljnih vremenskih prilika i većih količina padavina, priprema za setvu je bila onemogućena i setva se razvukla do druge polovine novembra. Proizvođači dobro znaju da ih dalja setva vodi u mnogo veću neizvesnost i rizike. U ovom trenutku pšenica se nalazi u različitim fazama porasta u zavisnosti od vremena setve i za sada na njoj nisu primećeni znaci bolesti. Poljoprivredni proizvođači su i pored tih nepovoljnih vremenskih prilika koristili svaki moment povoljan da nastave setvu, ali mi ipak smo savjetovali i savjetujemo da ta produžena setva će se svakako odraziti na visinu prinosa. Savjet je bio da se sa svakim produžetkom setve, odnosno produžavanje setve, iziskuje povećanje količine semena za 10%. Bez obzira na to, ipak smatramo da je ovo vreme nije za produžetak setve i da treba da se zaustavi setva, znači koliko je posejano, toliko da ostane. Sada se pšenica nalazi u zavisnosti od vremena setve u različitim fazama, pa imamo parcele gdje ona tek niče do faze 2-3 lista i gdje imamo površine koje su izbokorale. To su jako dobre pšenice, dobrog kondicionog stanja, zdravstveno su, možemo reći da su zdrave. Meteorolozi su najavili period jutarnjih mrazeva do minus 9 stepeni i ta temperatura, ukoliko ne potraje duže, neće naneti štetu mladom usevu pšenice. Strnaš žita su iz porodice trava, tako da su to supoace, znači iz porodice trava su, možemo slobodno reći da su one prilično otporne na te negativne temperature, tako da taj minus 9-10 stepeni neće odnositi se bitnije na naše zasejane površine, na pšenicu i ostala strna žita, tako da ukoliko to ne potraje duži period i ukoliko ne budu neke temperature, s obzirom da postoji da je činjenica da pšenica može izdržati temperaturu i do minus 20, naravno ukoliko te golomrazice ne potraje duže. S obzirom da je to nekih minus 10 stepeni, da to neće se odraziti na, mogu se doći do jednostavno da vrhovi budu oštećeni, ali naravno to u kasnijem periodu neće uticati na iznikle biljke. U narednom periodu potrebno je obilaziti parcele pod pšenicom i pratiti stanje. Ukoliko se primeti prisustvo glodara, neophodno je pravovremeno delovati i sprečiti veće štete.